Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Učesnici protesta za bojkot izbora u Beogradu ukazali na značaj i ulogu uzbunjivača. Ove godine Srbiji će za takozvanu državu Kosovo biti ponuđeno nešto što će teško moći da odbije, ali neće smeti ni da prihvati, kaže Vučić. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović odlučio da izađe na lokalne izbore i pored odluke Saveza za Srbiju da se izbori bojkotuju na svim nivoima. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije odlikovao grupu Beogradski sindikat. Britanski bokser Tyson Fury osvojio je titulu svetskog šampiona. Protest u organizaciji građanskog otpora ove subote održan je treći put ispred Filozofskog fakulteta. Oni su i ove nedelje poslali poruku da će učestvovati u bojkotu izbora zakazanih za 26. april. Treću nedelju za redom građanska aktivistička grupa Građanski otpor protestuje ulicama Beograda noseći transparent bojkot. Ovaj protest koji je ranije predvodilo udruženje 1 od 5 miliona preuzela je nova organizacija Ideja opozicije. Na protestu su govorili studenti iz Kragujevca Lazar Rašanin i uzbunjivač Aleksandar Todorovski, posle čega se kolona uputila u šetnju do zgrade Republičke izborne komisije. Lako je naučiti političke sisteme, krivično procesno pravo, naučiti rimsko pravo, ali kakva korist od diploma ako se ne nauče ono najvažnije? Ono što se uči na životnom fakultetu, ono što se uči upravo ovde. Da, ne možemo reći da je lako. To su naši uzbunjivači. Naša Marija Lukić, naš Aleksandar Obradović, naše profesorke iz Ćuprije, naše učiteljice iz Užica. Uzbunjivač iz Niša, Aleksandar Todorovski, pozvao je građane da bez ustručavanja ukažu na nezakonitosti u svojoj okolini i sistemu. Čast je danas biti uzbunjivač. Čast je stati na stranu istine, kažu, ali tužilaštvo čuti. Čuti, ali će doći vreme kada će da progovori. Zato pozivam sve kolege i druge ljude da se odvažu, da iznesu istinu i svojih preduzeća ustanova. Slobodno recite ko krši zakon, ko krade. Okupljeni su sa platoa krenuli do zgrade predsedništva gde su skandirali i palili baklje. Ispred zgrade Republičke izborne komisije ostavili su praznu glasačku kutiju. Usledio je poziv građanima da bojkotuju ove izbore i predlože govornike za protest sledeće nedelje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će ove godine Srbiji po pitanju Kosova biti ponuđeno nešto što će teško moći da odbije, ali neće smeti da prihvati. Vučić je rekao da će to rešenje biti gore od onoga koje je predlagao i da on neće prihvatiti ultimatum, čak i ako je krajnja mogućnost da podnese ostavku na mesto predsednika Srbije. Prema rečima Vučića, visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Josep Borelj, rekao mu je ime evropskog posrednika za Kosovo i Metohiju. On nije mogao da kaže ko je to, ali je napomenuo da je to čovek blizak Berlinu i predvideo da će Beogradu biti ponuđen koncept asocijacija +++. Najavio je da će pitati narod i podsjetio da je svoj predlog izneo pre 3 godine, ali da ga niko nije prihvatio. Gradonačelnik Šapca i lider stranke Zajedno za Srbiju Nebojša Zelenović doneo je odluku da izađe na lokalne izbore u tom gradu i pored odluke Saveza za Srbiju da se izbori bojkotuju na svim nivoima. Zelenović je naglasio da će Zajedno za Srbiju učestvovati samo na lokalnim, a da će bojkotovati pokrajinske i republičke izbore. Odluku o izlasku na izbore doneo je glavni odbor stranke, a kako je Zelenović rekao na konferenciji za medije, potpredsednik stranke Srđan Srećković glasao je protiv učestvovanja na izborima i odmah posle odluke glavnog odbora istupio je iz stranke. Zelenović je na konferenciji za novinare rekao da za odluku o izlasku na lokalne izbore ima podršku ogromnog broja građana i dodao da je Srpska napredna stranka u Šapcu postala političko krilo šabačke grupe na čijem čelu stoji Milan Ostojić Sandokan.
Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da nije trenutak za dolazak predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića u tu zemlju, jer bi dodatno ponizio srpski narod. U uslovima kada našem narodu uzimate dostojanstvo i pokušavate oduzeti imovinu u Crnoj Gori, nije prihvatljiv dolazak predsjednika te zemlje kako bi odavde slao poruke protiv srpskog naroda, rekao je Dodik. Prema njegovim rečima, situacija u Crnoj Gori je nepravedna za Srbe, a mirni protesti koji se dešavaju su odbrana od jedne osione državne odluke koja nije uvažavala bazične interese tih ljudi. Konkursi za prijem kandidata na Vojnu akademiju, Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, Vojnu gimnaziju i Srednju stručnu vojnu školu otvoreni su do 15. marta. Iz Ministarstva odbrane saopšteno je da su ovogodišnji konkursi za upis na vojne škole otvoreni do 15. marta. 143. klasa Vojne akademije obuku vrši u zimskim uslovima, koja se izvodi na 51. skijaškom poligonu Kopaonik. Poslije više godina pauze ponovo smo inovirali sadržaje vezane za biatlon, za nordijsko trčanje i sljedeće godine ćemo dodatno da inoviramo te sadržaje vezane za obuku sa turno skijama. Svakako želimo da tu obuku učinimo što realističnim, stvarnim, izvođenju borbenih dejstava u zimskim uslovima, ali naravno da je učinimo veoma atraktivnim za naše kadete. Načelnik Vojne akademije podsjeća da će Vojna akademija ove godine upisati 177 kadeta iz civilstva i poručuje da je to škola za odabrane i za sve one kojima su čast, znanje i Srbija među visoko rangiranim prioritetima. Osnovni razlozi za tradicionalno veliko interesovanje mladih za upis u vojne škole je vrhunsko obrazovanje i odlični uslovi školovanja, besplatan smeštaj, ishrana u internatima, celokupna nastavna literatura i korištenje savremenih kapaciteta za van nastavne aktivnosti. Vojna akademija će ove godine upisati 177 kadeta iz civilstva. Konkurs je otvoren do 15. marta. Pozivam sve srednjoškolce iz ove naše lepe zemlje da nam se pridruže. Ovo je škola za odabrane za sve one kojima je čast, znanje i Srbija visoko rangiran. Po završetku vojnih škola, polaznici dobijaju siguran posao u okruženju koje omogućava uspješan profesionalni razvoj i stalno stručno i karijerno usavršavanje. A o uslovima konkursa za prijem u vojne škole zainteresovani se mogu informisati u magazinu Odbrana i na web sajtovima vojnih škola i Ministarstva odbrane. Mitropolit Crnogorsko-Primorske Amfilohije odlikovao je grupu Beogradski sindikat. Uručenje priznanja Mitropolije Crnogorsko-Primorske Srpske pravoslavne crkve objavljeno je jutros nakon liturgije u manastiru Miholjska Prevlaka, saopštila je ta Beogradska grupa. Orden je primio član grupe koji je uspeo da uđe u Crnu Goru. Nakon uručenog priznanja Mitropolije planira se da članovi Beogradskog sindikata učestvuju u litiji koja će danas krenuti sa Podgoričkog starog aerodroma, kao i učešće na Molebanu i litiji koja će proći ulicama Podgorice i završiti ispred Sabornog hrama Hristovog Vaskrsenja, gde je i planirano premijerno izvođenje pesme Beogradskog sindikata Sviće zora. U Prvomajskoj ulici u Novom Pazaru pred zoru je porušen lokal Berbernica koja se nalazi tik uz Arab džamiju. Vlasnik berbernice Ramiz Dugopoljac izjavio je da je njegov lokal porušen bagerom i tvrdi da je to učinjeno po nalogu čelnika Islamske zajednice u Srbiji. Predstavnici Islamske zajednice nisu želeli da daju izjave, a u telefonskom razgovoru su poručili da nisu ništa čuli o rušenju objekta, niti o optužbama porodice Dugopoljac. Ramiz Dugopoljac je kazao da je lokal porušen oko 4 sata ujutru, a da ga je o tome obavestila policija i pozvala da hitno dođe. Gotovo 45 godina sam radio bez ikakvih problema, ali su u posljednje vrijeme počeli pritisci i pretnje ljudi iz Mešihata Islamske zajednice u Srbiji da se iselim iz tog lokala. Sve to sam uredno prijavljivao policiji, tvrdi Dugopoljac. On je istakao da je objekat u vlasništvu porodice Dugopoljac od 1970. godine, kada ga je kupio njegov otac, da se sada vodi na njega i tvrdi da on redovno plaća porez i ostale dažbine. Izvršen je uviđaj, a policija obezbedila prostor oko porušenog objekta. Senator Bernie Sanders ubedljivo je pobedio na kokusu u Nevadi na izborima za predsjedničkog kandidata Demokratske stranke za predstojeće izbore krajem godine, čime je učvrstio svoju poziciju, prenosi Associated Press.
Iza njega ostao je kandidat Joe Biden, a daleko iza njih su Pete Buttigieg i Elizabeth Warren. Na izboru za predsjedničkog kandidata Demokratske stranke ubedljivu pobedu u Nevadi sa 44% osvojenih glasova osvojio je senator i Bernie Sanders, dok je Joe Biden na dalekom drugom mestu sa 25%. Nakon New Hampshire i Iowa, kokus u Nevadi bila je prva prilika da se predsjednički kandidati demokrata obrate širim grupama glasača. Sanders, koji važi za demokratskog socijalistu, dobio je podršku svojih lojalnih glasača i dela velike latinoameričke zajednice u Nevadi. Svi znate da smo osvojili popularno glasanje u Iowi. Pobedili smo u primarnom New Hampshire, a sada smo osvojili kokus i u Nevadi. Dozvolite da se zahvalim ljudima Nevade za njihovu podršku. U Nevadi smo upravo sastavili multigeneracijsku, multirasnu koaliciju. To neće stati ovde, proširit će se na celu zemlju. Istovremeno, aktuelni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump i verovatno republikanski pretendent na tu poziciju na narednim izborima odgovorio je na optužbe da Rusija želi njega za predsjednika Amerike, rekavši da je za Putina Sanders sigurno bolji izbor. Demokrate koje ne rade ništa rekle su da Putin želi da Trump bude izabran. Evo nas opet sve iz početka. Pa ne bi li Putin radi imao recimo Bernija? Zar ne bi radi imao Bernija koji se šeta po Moskvi? Ti ljudi su ludi. To je sve o čemu razmišljaju. Ne misle o zemlji, ne razmišljaju o poslovima, ne razmišljaju o smanjenju troškova lekova, o infrastrukturi. Predstojeći izbori u Sjedinjenim Državama izazvali su brojne kontroverze u vezi sa tim kakvu će politiku Amerika voditi nakon izbora novog predsjednika. Od odnosa prema enormno visokim dugovima koje ta zemlja ima, preko ratova koje Sjedinjene Države vode na Bliskom istoku, pa sve do brige o sopstvenim građanima. Međutim, nisu državni problemi jedini koji izazivaju polemike. Unutar same Demokratske stranke postoje neslaganja oko toga da li će Sanders biti adekvatan protiv kandidat Donaldu Trumpu. Naime, demokrate smatraju da bi Sandersova socijalistička etiketa i nepopustljiva podrška predlozima o univerzalnoj zdravstvenoj zaštiti i ekološkim merama mogli odbiti glasače u bogatijim i umerenim oblastima. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Najmanje 7 osoba, od kojih su 3 deca, izgubilo je život u zemljotresu koji je pogodio granicu Turske i Irana. Evropski mediteranski seizmološki centar saopštio je da je zemljotres jačine 5,7 jedinica Richtera pogodio pogranični deo Turske i Irana. Epicentar zemljotresa bio je na 5 km dubine. Turski ministar unutrašnjih poslova Sulejman Šojlu saopštio je da je najmanje 7 osoba izgubilo život, a ima zarobljenih u ruševinama. Među mrtvima je 3 dece, a 5 osoba je povređeno. Urušeno je 1066 zgrada. Britanski bokser Tyson Fury osvojio je titulu svetskog šampiona u WBC verziji, pošto je jutros tehničkim nokautom u 7. rundi meča u Los Angelesu savladao dosadašnjeg šampiona, Amerikanca Deonteja Wildera. Velika borba za šampiona u teškoj kategoriji viđena je od početka meča. Wilder se nekako držao do 7. runde, ali više od toga nije mogao. Nije mogao da stoji na nogama niti da pruži otpor novom šampionu Furyu. Sudija je prekinuo meč, pa je tako Wilder zabeležio prvi poraz u profesionalnoj karijeri. Fury je od Wildera uzeo WBC pojas, dok je vlasnik WBA, IBF, WBO pojasa Britanac Anthony Joshua. A da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana.
Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vreme. Prijatno večer.